Yes. Pa samo sam 7 minuta još. To mi je bio i cilj. Htio sam 100. Ha? Pa nisam htio još. Pa mogu, mogu više. Nego mi klizalo duha. A nije, meni... Spremio sam se lepo. Meni je spremio, razbio sam na treći. Sam držao što. Razbio sam. Znači, 3 dana. Meni je u ciklusu bio ovaj program bukvalno, pa sam ga zato ono smanjio i sad ono čisto. Ne mogu triti u sam tog kaza, vole me, moram da stanje između 15 i 20. Dejanović je dobar, brutal. Između 15 i 20 cilja. Zakočen. Da. Samo koliko sati će biti? Koliko sati će biti? Ako završi sve. Lagano, Gizira, lagano, lagano. Dobar si, odlično. Bravo, Gizira. Bravo, maturi, to. Daj tempo do kraja. Vamo, puštili. Ja rekao, brate, što je to sporo? Zveri, kako to bar ima lokal? Dobro, kako je lokal, kako jak. Vidio. 20. Da kucaj sad je broj. 32. 33. Tamo radim. 34. Kupo sam ja na Evropskom prvenstvu. A, mislim da znam. Dobar je. 35, ali sad je jako dobro. 36. 37. 38.54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. Tako da on. Šta ti kažem dalje? 62. Ne, ali planirao sam. 63. Bilo 103, ja sam 100, nego sam spustio. 64.
65. Ajmo, gić vrat, 4,5 minuta. Lagano. 66. Lagano, tempo, tempo, tempo. 67. Tempo, lagano, lagano, ne umaraš se uopšte. Bravo, bravo. Ma lagano, e, lagano, skroz lagano. 69. Nema umaranja, e, lagano. 70. 6 minuta, lagano. Tu si. 71. Lagano, odmori malo, nemoj brzo. Ubrzo si, lagano, tako. 72. Diši malo, lagano, ima još 3,5 minuta, lagano. 73. Lagano. 74. Ajde, Gizra, 2 minuta, ajde! Lagano, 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 lagano! Lagano, odmori, ajde! Ajmo, Gizra! Lagano sam, e! Tako je! Lagano. Bravo, ajde, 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 ajde! Minut i po, ajde! O! Tempo, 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 lagano. 99. Ajmo, Gizra, minuti 15, lagano, lagano, idemo, idemo. Bravo. Idemo! 101. 1 minut. 102. Idemo pomoćno u zadnji minut. Ajde, Gizra, tempo, ajmo! 104. 45. 105. 106. 107 30 seconds 108 30 seconds 109 110. Ajmo, Gizdor, 20 sekundi 20 sekundi, ajmo, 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 ajde, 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 max, max, max. 10 seconds 10 seconds. Idemo. 113, idemo. Idemo, 117 117, ajde, 114, ajde. Još jedan, 115. Ajde, još jedan, 116, evo ga, op! Dobre!